Gaja okupljao ozeljski krug u Bosiljevu i Ozlju i radili na dizajnu hrvatskog sintetičkog književnog jezika kao kombinacije čakavštine, kajkavštine i štokavštine. Ti ljudi su znali i osjećali što je država, što je nacija i kako bi se kasnije trebala razvijati. Oni su u samom temelju hrvatskog državnog prava. Državnog prava jednog malog naroda i europske nacije, da ima svoje, da ima državu što nema svatko i da je vodina, ja vjerujem i nadam se, uspješan način. A Međimurje primjer kako se to radi, kako se zatomljuju niske strasti u politici, što je katkad jako teško, ponekad i nemoguće. Ali vi u tome uspijevate i bez obzira kaj ste jedni druge, kak se veli u pismu, na tom prekrasnom starom kajkavskom kojem Zrinski piše Katarini iz Bečkog Novog Mesta dan prije svog smaknuća, če sam te zbuntavao, naj se burkati. Ako sam te nečem uznemiravao ili ljutio, nemoj se uzbuđivati, burkati. Nastavite ovako kao što već radite, niste počeli jer za vas je dosta već uvaljena posla. Koristite te europske fondove jer uskoro ćete biti prerazvijeni pa ćete se morati dovinuti kako da dođete do njih. Oni nisu smišljeni i onaj koji ih je smišljao nije ih smislio zato da Međimurje postane bogatije od Bavarske, jer prvo to je jako teško, drugo to nije u interesu Bavarske koja daje novac. Dakle, oni znaju što su njihovi interesi i nemojte se dati impresionirati Briselom i Europom, jer dosta bedastoća je tamo dolazi, stvari koje su nejasne i potpuno neobjašnjive. Autoritet nađete u sebi, u svojim vrlinama, u svojim propustima kojih ima, ali prije svega u sebi i onome što vas čini onim što jeste. U svojoj povijesti, u velikanima koji su ovo gradili i koji su ovo držali na okupu da bi se na kraju to ostvarilo stoljećima kasnije. Još jednom, sretan vam dan županije, stojite dobro i najte se kaj izmontavati.